Nakon premijernog predstavljanja u Amsterdamu, Sony Media Solutions Roadshow obreo se 26. i 27. februara i u Beogradu. Bila je to jedinstvena prilika za profesionalne korisnike iz celog regiona da se kroz stručna savjetovanja, praktične demonstracije i isprobavanje na licu mesta upoznaju sa najnovijim HD rešenjima za TV i videoprodukciju kompanije Sony. Ovo je jedan od sedam ovakvih šova koji se održava uopšte u celoj Evropi. I Srbija kao neki predvodnik prošlogodišnjeg finansijskog rasta u našoj kompaniji je dobila da održava ovakvu vrstu šova za ceo region. The intention of this coverage is basically... Organizovali smo ovaj skup sa namerom da predstavimo rešenja za sve grupe korisnika. To je od početka bila želja kompanije Sony, istraživanje i razvoj koji ciljaju na sve tržišne segmente. Roadshow smo organizovali u Beogradu u želji da pokažemo Sonyjevu nameru da pojača lokalno prisustvo i da tako bolje služi tržištu. Kao prvo zvezda ovog šova je ovaj reportažno vozilo koje se nalazi ispred mene, koje pripada televiziji RTS. To je jednostavno jedinstven kamion za uopšte, ne samo za ovaj region, nego maltene za celu istočnu Evropu. Tu se nalaze uređaji svih poslednjih generacija na jednom mestu. Reportažna kola teška 30 tona su prva koja je RTS kupio od 83. godine. Projektovana su i proizvedena u Basingstoke u Engleskoj, a u paketu se nalazi 12 HD kamera i jedna super slow kamera za usporene snimke. Na Roadshow su predstavljeni i camcorder HVR Z5e sa novim Sony G-Lens objektivom i clear vid senzorom za snimanje pri slabom svetlu. PMW EX3 poluramena Full HD kamera koja koristi SXS Pro memorijske kartice, kao i vrhunska XD Cam HD 422 kamera. Sony je predstavio i HDX Exchange integrisani sistem za proizvodnju, obradu, arhiviranje i emitovanje programa. Ova platforma je bazirana na otvorenim industrijskim standardima, tako da upotrebljeni formati i mediji za akviziciju programa ne ograničavaju kreativnost u radu. Ovo je bila odlična prilika da se sretnemo sa našim korisnicima, da im omogućimo da vide i isprobaju nove proizvode, rešenja i tehnološke inovacije. To je bio osnovni cilj i to ćemo nastaviti da praktikujemo u budućnosti, organizovanjem sličnih skupova u regionu. Different places of this region as well.